الله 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 الله. Možete li mi ukratko reći kako da priđem osobi, to jeste mome babi koji ne praktikuje vjeru, vjeru u Allaha i mnogo je zatvorena osoba po prirodi, kako da mu islam približi. To je stanje mnogi naših ljudi, Bošnjaka. Vjeruje u Allaha sve, ali on neće ništa. Znači, to očitavanje kelime šehadeta i u srcu, mnogi od njih vjeruju, ali praktično neće ništa da čini. To je stanje velikog broja ljudi. I u njemu ima hajra. Znači, dok on vjeruje, dok kaže sve tako, znači, treba polako raditi. Međutim, ljudska srca su zatvoreni sanduci. Ne otvara ih niko da uzvišeni Allah. Poslanik se nije mogao stvoriti srce Ebu Taliba. Na smrtnoj posteli. I znao ko je i branio ga. I međutim, tako da ne možeš ti očekivati, ja moram. Tvoje je da budeš lijep sa svojim babom, da sa njim lijepo razgovaraš, govoriš mu ono što možeš mu kazati, dostaviš mu od znanja ono što znaš, od propisa da mu kažeš kakve su njegove obaveze. I nakon toga, to je zatvoren tip, to je onda još veći problem. Ono što se može uraditi, mi smo dužni da uradimo ono što možemo uraditi. Nismo dužni da radimo mimo naših mogućnosti. Allah.